Finansijski dnevnik. FX Lider, vaš partner za sigurne investicije. Dobro večer. Gledate Finansijski dnevnik. Moje ime je Boban Lopičić. Tokom prije podneva pozitivne vijesti koje smo dobili iz Njemačke su podržale euro koji je dostigao vrijednost od 1,3370, što je njegova najviša cijena u odnosu na dolar od početka nedelje. Međutim, zbog iščekivanja u Italiji investitori su uzdržani, tako da se ovaj rast nije nastavio. U nedostatku vijesti iz Velike Britanije, funta se na međubankarskom deviznom tržištu kretala na isti način kao i euro. Na početku američke sesije funta je vrijedjela 1,5465 dolara. FX Lider, Finansijski dnevnik. Akcije u Tokiju, najvećoj azijskoj berzi, su uglavnom padale zbog povlačenja investitora sa tržišta. Indeks Nikkei 225 je izgubio na vrijednosti 30 indeksnih poena i popodnevno trgovanje započeo na nivou od 11.360 indeksnih poena. Njemačke akcije su s druge strane podržane dobrim rezultatima i pozitivnim ekonomskim očekivanjima zabilježile rast od 120 indeksnih poena, čime je DAX 30 indeks ponovo dostigao svoj prošlonedeljni maksimum. Vrijednost američkih akcija se nije mnogo mijenjala, budući da je većina kompanija objavila svoje kvartalne i godišnje izvještaje. Budući da je danas prvi trgovački dan u SAD-u ove nedelje, značajnije promjene treba očekivati krajem današnjeg i u toku sutrašnjeg dana. FX Lider, Finansijski dnevnik. Cijena zlata nastavila je silazni trend, ali bez velikih promjena. Zbog pomiješanih informacija, investitori i dalje drže pozicije u zlatu koje se uvijek smatra sigurnom investicijom, ali ga na tom mjestu sve više mijenja dolar, zbog čega ovaj plemeniti metal ima gotovo tronedeljni silazni trend. Tokom prije podneva nafta je ponovo imala veoma male oscilacije, dok je cijena ovog energenta počela da više fluktuira sa početkom rada finansijskih kompanija u SAD-u. Cijena na početku američke sesije skočila na 96,65, ali je nakon toga ušla u korekciju, održavajući blagi uzlazni trend. Na početku trgovačke nedelje šećer je imao najveći rast, čak više od 1%. Najavljene suše koje bi mogle pogoršati prinose, kao i preusmjerenje proizvedene šećerne trske u proizvodnju energenata u Latinskoj Americi, bi mogla značajnije da utiče na cijenu ovog poljoprivrednog proizvoda. FX Lider, Finansijski dnevnik. Kao akciju dana možemo izdvojiti akciju italijanske kompanije Telekom Italija, koja je u toku prije podneva zabilježila blagi rast od 0,6%. Italijanske akcije su trenutno u fokusu investitora zbog predstojećih izbora u Italiji. FX Lider, Finansijski dnevnik. Tokom sutrašnjeg dana najbitniji podaci dolaze iz Velike Britanije o budućoj monetarnoj politici, kao i iz SAD-a o promjenama proizvodnih cijena koje se očekuju u popodnevnim satima. Gledali ste Finansijski dnevnik. Prijatno večer.